Svečanim dočekom ispred Palate Srbije počeo je drugi dan posjete kineskog predsjednika Xi Jinpinga Srbiji. Xi Jinping sastao se sa najvišim srpskim zvaničnicima, predsjednikom Tomislavom Nikolićem, mandatarom Aleksandrom Vučićem i predsjednicom parlamenta Majom Gojković. Sa rukovodstvom Srbije na više sastanaka sa zvaničnicima Kine učestvovaće i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Predsjednici Srbije i Kine potpisali su zajedničku izjavu o sveobuhvatnom strateškom partnerstvu. Potpisano je više od 20 sporazuma između ove dvije zemlje, a kineski predsjednik je odlikovan ordenom Republike Srbije. Dolazak, rukovanje, intoniranje himni uz gardu Vojske Srbije i crveni tepih, a onda ulazak u Palatu Srbija Xi Jinpinga i Tomislava Nikolića. Ovim je počeo i zvanični dio posjete kineskog predsjednika Srbiji. Prije zvaničnog bilateralnog sastanka dvojice predsjednika usledilo je kraće obraćanje javnosti. Tomislav Nikolić Xi Jinpingu rekao je da je Srbija Kini pouzdan partner i da će se truditi da prodube prijateljstvo koje su počeli srpski i kineski preci. Srbija je spremna da podigne nivo prijateljskih odnosa s Kinom, iz kojih će proistaći i novi ekonomski projekti. Srbija je zemlja kojoj ne treba nikakva pomoć, treba je samo pomoć da počne da radi. I mi očekujemo da vi to možete da nam omogućite. A onda ćemo da osvajamo sva tržišta. I vi i mi imamo mnogo prijatelja u svetu. Xi Jinping zahvalio je Tomislavu Nikoliću i Srbiji na odličnom gostoprimstvu i toploj atmosferi koju su mu priredili. Ocijenio je da saradnja Srbije i Kine nije samo na prijateljskoj osnovi, već i u vidu realizacije zajedničkih projekata. Mi smo spremni da zajedno radimo i na očuvanju svjetskog mira, a i dalje ćemo ići u cilju mira, razvoja i prosperiteta, na tome ćemo svi insistirati. Više od 20 sporazuma i ugovora biće potpisano s Kinom. Za malu zemlju kakva je Srbija, to predstavlja sjajan rezultat, ocijenio je u intervju za kinesku CCTV mandatar za sastav nove vlade Aleksandar Vučić. On je rekao da Srbija i Kina mogu sarađivati u različitim sferama, a podsjetio je i na neke od važnih projekata. Od početka je za nas to bilo kao san. Imamo veoma spore vozove koji idu od 35 do 50 km na čas i to mora da se poboljša. Znali smo da moramo nešto da uradimo, ali nismo znali kako. Onda smo se na samitu lidera Centralne i Istočne Evrope i Kine obratili našim kineskim prijateljima. Sada treba da zaključimo komercijalni ugovor za brzu prugu i to je jedan od najznačajnijih infrastrukturnih projekata u našoj zemlji. Nakon razgovora Nikolića i Xi Jinpinga u četiri oka, predsjednicima su se pridružile i delegacije dvije zemlje. Sutra trećeg dana posjete Xi Jinping će zajedno s delegacijom vlade Srbije posjetiti Železaru Smederevo, koju je nedavno kupila kineska kompanija Hestil. Posjetu kineske delegacije prati rekordan broj novinara.